Ostajemo u Mostaru, što bi rekli Hercegovci. Sve je spremno za tradicionalne 457. visinske skokove sa Starog mosta u Mostaru, koji će se održati u nedjelju 30. jula s početkom u 16 sati, naravno uz direktan prijenos samo na Face televiziji. Grad na Neretvi će biti u fokusu bosansko-hercegovačke, regionalne i svjetske javnosti. Sa Starog mosta, inače UNESCO-ovog spomenika u Hladnu Neretvu, trebalo bi skakati oko 40 takmičara iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore, Hrvatske i Slovenije. Tačan broj takmičara će se znati tek 30. jula kada prođu ljekarske preglede. Skokovi će se tradicionalno održati u dvije discipline, skokovi na noge i skokovi na glavu. Čuvena, najljepša mostarska lasta. Nedjelja, 30. juli, 16 sati, 457. tradicionalni skokovi sa Starog mosta, direktan prijenos samo na Fejsu. Naši skokovi idu tradicionalno zadnja nedjelja u 7. mjesecu, sve znamo. Ovo su nagrade koje ćemo dati skakačima, rad akademskog slikara Đanija Jakirovića. Žiri je formiran kompletan od veterana skakača koji su učestvovali u višegodišnjim takmičenjima i osvajali su nagrade. Šlaufijada, znači ove što tradicionalno je 29. i 30. znači subota u 1 sat. Do sada imamo nekih 10 prijavljenih ekipa. Taj broj se naravno uvijek poveća jer do samog znači događaja ekipe se mogu prijaviti. Imamo novu mostarsku lastu koju smo izveli. To je Ahmed Stupac. Ja se nadam da će on skakati ove godine. Iako imamo neku tu malu povredu. 20 skakača na noge, 20 skakača na glavu i znači dolaze nam skakači iz regiona, tako da očekujemo otprilike neke te standardne skakače koji već dugi niz godina, da kažem, prate mostarske skokove. O skokovima i skakačima sve poznato o Starom mostu, sastavni dio mosta su skakači, to nije samo takmičenje i nekakav, tako da kažem, natjecateljski dio. To je istorija, istorija Mostara, istorija Hercegovine, istorija Bosne i Hercegovine. Već drugu godinu zaredno praktikujemo dodjelu nagrada, znači u večernjim satima, tako da u nedjelju naveče, evo, pozivam sve Mostarce, sve oni koji budu u prilici da nam se pridruže. Tradicionalni skokovi sa Starog mosta. Nedjelja, 30. juli u 16 sati. Direktan prijenos samo na Fejsu.